Javorak, 25 km sjeverno od Nikšića prema Plužinama. Znači, najljepša dionica za vožnju bicikla, jer se ulazi u šumu gdje su pretežno četinari. A s obzirom da je proljeće, maj 9. čuveni datum u istoriji Evrope i svijeta. Znači, ova druga šuma listopadna je zazelenjala dobro. Znači, ovdje vegetacija ne kasni. Slabo saobraćaja ima s obzirom na pandemiju. Još je zabranjen između opština saobraćaj. Uglavnom su to vozila firmi i lica koji imaju propusnice. Evo, upravo jedno vozilo je prošlo firmirano. Pogledajte ovu ljepotu. Samo je problem što je malo zagađen vazduh, ali ajde, malo da se našali. To je to, pozdrav.